U okviru obilježavanja sedmice mira, članice i članovi organizacija civilnog društva sa Majevice, okupljeni u koaliciju udruženja Društvo bez predrasuda, organizovali su niz različitih događaja pod sloganom Majevica slavi mir, koji za cilj imaju stvaranje atmosfere ljubavi, mira, tolerancije i povjerenja. Započelo je 29. i evo nastavljeno danas. Ovim aktivnostima želimo poslati poruku da mladi ljudi imaju potrebu za saradnjom kada je u pitanju sport, kultura kao i ostali oblici društvenog angažmana. Prethodnih dana radili smo sa mladima kroz radionice slikanja, crtanja, izrade suvenira na obalama jezera Snježnica, gdje su u fokusu bili problemi klimatskih promjena sa čijim posljedicama se suočavamo i danas. Jedna od aktivnosti bila je i uzvratna posjeta fudbalera Rudara iz Ugljevika fudbalerima nogometnog kluba Teočak. Tim povodom odigrana je trening utakmica između dva kluba, koji od prije gaje prijateljske i komšijske odnose. Ovom prilikom potpisan je i memorandum o saradnji i zajedničkom djelovanju, te prezentacija dosadašnjih zajedničkih aktivnosti usmjerenih ka izgradnji mira. 2013. godine sam se priključio tadašnjoj kategoriji FK Rudara, gdje sam prošao čitavu njihovu školu fudbala, naravno do prvog tima. Sve je to bilo naravno volonterski, što se kaže, treniralo je se. Stekla su se izuzetno lijepa, fina poznanstva, prijateljstva, gdje su i dan danas ostala i gdje smo i dan danas u kontaktu. Družimo se, posjećujemo se i tako dalje. Drago mi je što je se danas ovdje odigrao ovaj prijateljski meč sa Rudarom iz Ugljevika. Drago mi je da je to sve proteklo u najboljem redu, jer kao što svi znamo i shvatimo, normalno je da je rezultat bio u drugom planu. Ja bih prije svega na početku rekao da mi je drago da sam ovdje, ne prvi put, vidio sam neke ljude, ja sam od rijetkih aktera, znači ove utakmice koji su igrali, a koji se sjeća tih i susreta Rudara i fudbalskog kluba Teočak i za vrijeme one bivše države, gdje te su utakmice igrane u starom Ugljeviku, na takozvanoj Čumurani, gdje je to privlačilo pažnju velikog broja ljudi i uvijek su to bili veliki derbi, kao što rekao, sa puno publike, ali vjerujte da ja kao dijete se sjećam da nikada nije bilo nekih nemilih događaja oko stadiona, sve se to završavalo u jednoj sportskoj atmosferi. Rudar kao tadašnji nosilac tog fudbala na tadašnje opštine Ugljevik je bio mamac svim igračima da iz ovih okolnih mjesta koje se tada sačinjavalo opštine Ugljevik, sa njim je bio da zaigraju Rudaru i tako je bilo, znači evo već kod vas i gospodin i Perun da vodi vašu školu fudbala, isto tako prije igrač jedinstva iz Glina, Rudara, Teočaka. I još jedan dokaz da sport ne poznaje granice. Fudbal, najvažnija sporedna stvar na svijetu. Živimo, igramo fudbal dalje, bez granica, sport. I sport je, po mom nekom shvatanju, i ulazna vrata i prozor za sve ostalo, i za ekonomiju, i za dobrosusjedske odnose. Svugdje gdje ima puno ljudi, gdje se druži, to mora biti zdrava atmosfera. Znači, mi, pogotovo sportisti, oni koji spravi sportisti, njih zanima teren, da pokažu što bolji rezultat i naravno uvijek treba naglasiti i potencirati od malih nogu djeci koja počinju se baviti sportom, ne samo fudbalom, da je fair play i da je cilj svakog sporta da posredimo dobri ljudi. Svečanost je iskorištena za odavanje priznanja legendi nogometnog kluba Teočak Ferhatu Nakičeviću Perunu, koji je od uprave nogometnog kluba Teočak i Rudar iz Ugljevika dobio dres kao mali znak pažnje za sve ono što je uradio za teočanski i ugljevički fudbal. Aktivnosti obilježavanja sedmice mira podržane su u okviru projekta Povežimo našu Majevicu. Usmjerene su ka jačanju povjerenja i kohezije u zajednicama na Majevici. Ove aktivnosti podržane su kroz projekat Jačanje povjerenja i kohezije u zajednicama u Bosni i Hercegovini, koji finansira Služba za instrumente vanjske politike Evropske unije u okviru instrumenata za susjedstvo, razvoj i međunarodnu saradnju, a zajedno provode Evropska unija u Bosni i Hercegovini, Ujedinjene nacije u našoj zemlji, OSC misija u Bosni i Hercegovini i Vijeće Evrope Ured u Sarajevu. Možemo bolje, BiH može bolje, poruka je organizatora.